Zdravo, dragi moji strelčive. Ovo je vaš horoskop za novembar 2023. godine. Ovaj mjesec je također pod utjecajem energijom pomračenja mjeseca koji se dogodilo 28. oktobra u znaku bika i koje oblikuje ili stavlja tačku na događaje koji se pre svega odnose na vaš svakodnevni život, na vaše obaveze i vašu rutinu, kao i na pitanje vezano za vaše zdravlje i dobrog stanja. Početak mjeseca može vam dati značajne promjene koje se odnose na posao, neprijatne situacije ili procesi koji su povezani sa vašim radom mogu se završiti. Konflikti mogu biti rešeni. Energija ovog pomračenja je sasvim sposobno da vam donese globalne pozitivne promjene. Možete odlučiti da je vreme da promijenite posao, procenit ćete svoju poziciju u ovom trenutku i shvatit ćete da su obaveze koje obavljate značajno porasle, ali do same implementacije može doći nešto kasnije. Vaš raspored se može promijeniti, vaše kolege se mogu promijeniti, možda ćete imati nove kolege ili što može biti posljedica vaše promjene položaja. To jest, možda ćete dobiti zanimljivu ponudu ovog mjeseca i ova ponuda će se ticati unapređenja, posebno ako se ova tema već razvila u vašem životu i ovaj proces je bio u toku. Onda u ovom mjesecu konačno možete da dobijete i rezultate. Što se tiče zdravlja, zahvaljujući utjecaju ovog pomračenja mjeseca, možda ćete konačno imati priliku da se bavite ovim pitanjima, ali u ovom slučaju mi ne govorimo o zdravstvenih tegobama, već govorimo pre svega o prevenciji, odnosno da imate mogućnost kao opciju, kao financijski, tako i dodatno vrijeme, da obratite pažnju bilo na pregled ili na neke konsultacije koje su vam važne od specijaliste ili da se podvrgnete određenom kursu lečenja, wellness procedurama. Vi ćete svakako znati da kombinujete prijatno i korisno. I pre nego što ćemo preći na utjecaj sljedećeg astrološkog faktora, želim da vam se zahvalim na vašim lajkovima, na vašim komentarima. S obzirom da je moj kanal na samom svom početku razvijenja, vaša podrška je i svaka vaša dobronamjerna sugestija bit će mi od koristi. Hvala još jednom. Dakle, od 1. do 7. novembra bit ćete pod utjecajem intenzivnog aspekta između Sunca i Jupitera. Jupiter je vaša planeta, tako da možete primijetiti ispoljavanje ovog aspekta u svom životu. U ovom periodu mogu se desiti situacije u kojima ćete morati da idete protiv opšte prihvaćenih pravila i norma, kao izražavanje vašeg mišljenja, a ono se neće uvijek pokapati sa mišljenjima drugih. Odnosno, morat ćete aktivno da branite svoju tačku gledišta. U suštini bit će situacija koje su vezane za posao, koji se odnose na vaše kolege, podređene ili vaše radnike. Na drugom nivou to mogu biti situacije koje su povezane sa vašim ponosom, pa budite oprezni. Tokom ovog perioda mogući je i nesporazum zbog vaše sposobnosti da preuzmete na sebe previše obaveza, ali u stvari će ispasti da niste u stanju da se nosite sa tim teretom. Ovaj aspekt će utjecati samo na prvu nedelju novembra i ipak vredi uzeti u obzir njegovu manifestaciju u vašem životu. A od 5. do 16. novembra svi ćemo biti pod utjecajem intenzivnog aspekta između Marsa i Urana. Ako ste gledali moje prognoze za oktobar, onda se sjećate da sam u njima pomenula utjecaj aspekta između Marsa i Plutona. Rekla sam da je Mars agresija i kada je u interakciji sa Plutonom može da izazove opasnost od gomile ljudi. To se također može manifestovati kao aspekt nasilja u našim životima, pa će u novembru biti aspekt između Marsa, ali sa drugom višom planetom. Drugi učesnik će biti planeta Uran. Mars je ovdje klasika. Kao i u novembru odgovoran je za nasilje, za povrede u raznim konfliktnim situacijama, a Uran je odgovoran za avijaciju, za električnu energiju, za razne progresivne tehnologije i naravno iznenađenja na svakodnevnom nivou. Ovaj aspekt između Marsa i Urana može se manifestovati kao strujni udar, razne povrede, poput saobraćajnih nesreća, pa treba biti posebno oprezan. U ovom periodu u većim razmerama ovaj aspekt može da formira jake nalete vetra. Stoga ako se nalazite u oblastima ili u područjima gdje je to moguće, onda dodatna briga također neće škoditi. A također ovaj aspekt može predstavljati pretnju na nebu, razne nevolje koje su povezane sa vazdušnim saobraćajem ili industrijskim nesrećama koje su povezane sa snabdevanjem električnom energijom. Podsjećam vas da će ovaj aspekt utjecati na nas od 5. do 16. novembra.
Novi trendovi počet će da se formiraju poslije 13. novembra, jer se ovog dana očekuje mlad mjesec u znaku Škorpije, ali 22. novembra se očekuje da sunce prelazi u znak Strelca, a sa dolaskom sunca u Strelac vaša nova astrološka godina počinje. Ovo je samo tehnički, u stvari za vas će početi odmah nakon vašeg rođendana. Ako ste strelac koji je rođen u novembru, onda već ovog mjeseca u drugoj polovini novembra možete doživjeti porast energije, poboljšanje raspoloženja, pojavljivanje novih ciljeva, novih želja i uopšte svega što će vas motivisati da rastete i razvijete se dalje. Promjene će biti i spoljašnje i unutrašnje. Na unutrašnjem planu možda ćete osjetiti dodatnu potrebu da obratite pažnju na svoj izgled. Pre svega to uključuje brigu o sopstvenom imidžu, svom fizičkom stanju i što više obraćate pažnju na ovu oblast života, imat ćete više energije tokom sljedeće astrološke godine. Ali ako ste strelac rođen u decembru, onda još uvijek možete da osjetite uticaj mladog mjeseca u znaku Škorpije. Možete osjetiti pad energije, blagu apatiju, neželju da komunicirate sa spoljnim mirom, ali sve će to proći nakon što proslavite rođendan. Tokom druge polovine novembra pokušajte da se odmorite ako imate takvu priliku. Što se tiče događaja, moguće završetak nekih važnih za vas procesa, bit ćete prinuđeni da učestvujete u svemu tome da ne biste prenijeli sve to u vašu novu astrološku godinu. Ili naprotiv, ovo je vrijeme mirovanja kada analizirate sve što vam se dešavalo tokom vaše tekuće astrološke godine, izvucite zaključke i postepeno postavljajte sebi nove ciljeve. U svakom slučaju pokušajte da se ne preopterećujete jer energetski potencijal u ovom periodu nije baš previsok. A sada sa vama prelazimo na dodatne preporuke za novembar. Ovo su podaci po datumima rođenja i želim da vam skrenem pažnju na to da ako nisam navela vaš datum rođenja, u ovoj prognozi to znači da u novembru nemate dodatnih mogućnosti ili dodatnih poteškoća. I krećemo sa informacijom za strelčeve koji su rođeni 22. 23. novembra. Ovog mjeseca imate napeti aspekt od planete Saturn. Ovo je ponavljanje aspekta koji ste imali prošlog mjeseca i tokom novembra ovaj aspekt može da se manifestuje u vašem životu kao situaciju u kojima će se od vas tražiti disciplina, istrajnost, odgovornost, sposobnost donošenja odluka i naravno odgovornost za njih. Ako je sve u redu sa ovim karakternim kvalitetima ili osobinama, onda ovog mjeseca možete računati na rezultate. Ovo bi moglo biti profesionalno unapređenje ili materijalni rezultati. Ako ove osobine nisu vam jača strana, onda je Saturn za vas stvorio situacije u kojima možete sve ovo da razvijete. Također obratite pažnju na vaše zdravlje, posebno ako imate problema sa zubima ili kostima, zato što Saturn je odgovoran za ove organe i sisteme i ovog mjeseca može da vas natjera da posvetite dodatnu pažnju ovome. Sljedeći i posljednji su strelčevi rođeni 16. 17. decembra. Ovog mjeseca imate napet aspekt sa planetom Neptun. To znači da se u vašem životu mogu pojaviti situacije vezane za obmane, iluzije. Pre svega ove situacije će se ticati vaše porodice, vaših odnosa sa rođacima ili pitanje vezano za vašu nekretninu. Neptun je planeta koja u nama stvara osjećaj odsudstva čvrstog tla pod nogama. Neptun također daje stanje u kojem se osjećamo nesigurno i ne razumijemo šta želimo, ne razumijemo gdje treba da se krećemo ili generalno sve je to privremeno. Jako je planeta Neptun spora i na vas će djelovati još neko vrijeme, također budite oprezni sa upotrebom alkohola ili bilo koje drugih supstanci koje mijenjaju svest. Pošto je aspekt sa Neptunom intenzivan, ovog mjeseca reakcija vašeg tela na ovo može biti veoma neočekivana za vas. To bi bilo sve, dragi moji. Iskreno želim svim strelčima da posljednji mjesec jeseni donese vam samo prijetne i pozitivne događaje, a ja vas pozdravljam do novog videa.